Ove nedelje đaci su na raspustu, pa su mnogi iskoristili praznike da otputuju na odmor. Protekle nedelje na području Srbije pojačano su kontrolisani vozači autobusa i teretnih vozila, a u centru pažnje bilo je poštovanje radnog vremena vozača. Aleksandar Radenković iz Uprave saobraćajne policije podsjetio je na slučaj poznate manekenke koja je vozila brzinom 196 na sat u Beogradu sa dvoje dece u kolima. Tako ekstremni slučajevi, kaže, nisu baš svakidašnji, ali su imali slučajeve da roditelji voze decu pod dejstvom alkohola i da izazovu nesreću u kojoj strada osoba u drugom vozilu. Ovaj slučaj je privukao pažnju jer se radi o poznatoj osobi. Mi bismo voljeli da se o tome više piše i kada je reč o anonimnim osobama, jer je to poražavajuća činjenica da neko sa dvoje dece vozi 196 na sat. I to je, u krajnjem slučaju, nasilnička vožnja, istakao je Radenković. Dodao je da je manekenka sankcionisana u skraćenom postupku, izrečena joj je novčana kazna u visini od 120.000 dinara, 9 mjeseci zabrane upravljanja motornim vozilom i 15 kaznenih poena, što su sankcije ispod zakonskog minimuma. Kako je naveo, nažalost, naša realnost je da je tokom prošle godine na putevima u Srbiji stradala 521 osoba. Polovina od poginulih su vozači putničkih vozila, a većina su mladi ispod 30 godina. Istakao je da u toku opsežne kontrole policajci na terenu daju maksimum. Povećan je broj prekršajnih prijava za nasilničku vožnju, kao i za vozače koji upravljaju vozilom pod dejstvom alkohola. Međutim, kako je napomenuo, s obzirom na to da i dalje imamo veliki broj saobraćajnih nesreća, pokazano je da same sankcije nisu dovoljne. U kaznenoj politici postoji potreba da se nešto menja. Juče smo imali dva slučaja nasilničke vožnje, oba slučaja su kažnjena ispod zakonskog minimuma. Neophodno je da se nađe rešenje, istakao je Radenković. Govoreći o nesreći koja se dogodila u Ivanjici u kojoj je stradala mlada osoba, kaže da je to čitav niz pogrešnih odluka koji je doveo do nesreće. Najprije u Arilju vozač, vlasnik vozila, isključen iz saobraćaja zbog alkohola u krvi. Zatim je vozila osoba bez vozačke dozvole koja je izazvala saobraćajnu nesreću i koja je bila pod dejstvom alkohola. Ceh je platila devojka koja se nalazila na zadnjem sedištu od 17 godina, rekao je Radenković. Napomenuo je da je u najnovijoj akciji policije kontrolisano 1400 autobusa i 14.000 teretnih vozila. Od toga je 626 autobusa bilo u prekršaju, kao i skoro 9.000 teretnih vozila, što je zabrinjavajuće visok procenat. Prema njegovim rečima, najveći broj prekršaja je zbog prekoračenja vremena upravljanja vozilom. Kada je reč o sezoni radova u polju, kada se povećava broj traktora na putevima, kaže da je najvažnije da moraju biti tehnički ispravni, moraju imati noću i žuto rotaciono svetlo. Napominje da uglavnom gde učestvuju traktori u nesrećama najčešće se dešavaju najteže posledice.